Bilo bi dobro da imamo lidere šire, međutim, ovi naši lideri su, pazite, političari su životinje kojima je stalo da prežive. I on će tražiti način kako je najlakše da dođu do glasova, jer to je način kako preživljavaju. Iako je popularno biti demagog, populista, galamđija, glumiti velikog branioca, prijetiti onoj drugoj strani da ćete vi njima pokazati. Blokirati sve. Pa on će to raditi. I treba će malo sazrijevanja i kod ljudi da kažu tim ljudima više dosta, sklonite se, prošlo vam je vrijeme, niste više aktuelni, niste nam više zanimljivi.